19 je sati i 30 minuta, vrijeme je za dnevnik. Dobro večer. Termin za rušenje ustavnopravnog poretka zakazan. Narodna skupština Republike Srpske o vraćanju nadležnosti u petak. Očekujem da ćemo u ovoj sjednici pokazati jedinstvo, jasan stav Republike Srpske. Opozicija odgovara, ovo je igra sa sudbinom entiteta. Neke nadležnosti je moguće vratiti, ali to u svakom slučaju nisu niti vojska, niti uprava za indirektno oporezivanje. Politički direktori zemalja članica PIK-a počeli dvodnevno zasjedanje o stanju u Bosni i Hercegovini. Na sjednicu stigao i Gabriel Escobar, simbolično u sedmici kada se očekuje objava američkih sankcija. Putin i Biden održali video sastanak, goruća tema, gomilanje ruskih vojnika na granici sa Ukrajinom te širenje NATO-a na istok. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine radi punom parom, u fokusu korupcija i ratni zločini. Danas i nova hapšenja za zločine počinjene nad srpskim civilima u dijelovima Sarajeva. Donosimo motivirajuću priču u kojoj je pobjedio život. Prvi put u historiji kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu uspješno urađena nesrodna transplantacija bubrega. Sarajevo je jučer ispisalo povijest. Iako su odugovlačili, sjednica Narodne skupštine Republike Srpske o vraćanju nadležnosti zakazana je za petak u 12 sati. Hoće li ovo biti dan D za entitet RS i Milorada Dodika ili za Bosnu i Hercegovinu? Za početak, pred zastupnicima će se naći informacije o prenosu nadležnosti u oblasti odbrane i sigurnosti, indirektnih poreza, pravosudnih institucija, kao i deklaracija o ustavnim principima. Za vratom, osim međunarodnih zvaničnika, im je i tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Zbog Agencije za lijekove Republike Srpske već su formirali predmet. Govoreno je mjesecima, napokon je došlo i na dnevni red. Zvanično je i zakazana posebna sjednica Parlamenta Republike Srpske na kojoj će se raspravljati o vraćanju nadležnosti koje su prenesene na nivo BiH. Na kolegijumu o 24. sjednici posebno smo definisali da 24. sjednica posebna bude održana u petak u 12 časova, sa početkom to je 10.12. Mi kao Narodna skupština i ja kao potpredsjednik Narodne skupštine očekujem da ćemo u ovoj sjednici pokazati jedinstvo, jasan stav Republike Srpske. Predstavnici opozicionih partija i dalje optužuju vlast da se igra sudbinom Republike Srpske. Napominju, od prvobitne priče o izmjeni 140 zakona došlo se do 4 informacije o prenosu nadležnosti. Uvjereni su da je cilj promocija SNSD-a pred naredne izbore. Tako da sam još više u ubjeđenju da ovo još jedna prevara od strane SNSD-a, jedna politička farsa centrirana prije svega na predstojeći izbornu godinu, predstojeće opšte izbore. Kao ključno opredeljenje naše već do sada više puta objavljene stavove, a to je da prije svega u ovom trenutku pred najvišim institucijama Republike Srpske je zadatak da sačuvamo trenutnu postojeću ustavnopravnu poziciju Republike Srpske, da vraćamo one nadležnosti koje je realno i moguće vratiti, a to u svakom slučaju nisu niti vojska, niti uprava za indirektno oporezivanje. Ali tako ne misli inicijator sjednice Milorad Dodik. Datum za vraćanje nadležnosti je, kaže, simboličan jer su upravo 10. decembra 1997. donesena Bonska ovlaštenja. Zato bi ovo trebalo, kaže Dodik, da bude dan kada ih i ruše. Mi ćemo ponuditi prvo da se prepolovi sastav oružanih snaga Bosne i Hercegovine i dajemo neki rok da žive još. Ukoliko ne bude za to bilo spremnosti, već je napisan novi zakon o vojsci Republike Srpske i novi zakon o demilitarizaciji Republike Srpske. Dakle, termin je utvrđen, ali novca za ovu namjenu budžetu nema, odnosno nije predviđen. Takve stavke nismo mogli, naravno, pošto i ne postoje u budžetu, nismo planirali, ali zato smo ostavili određene rezerve na određenim pozicijama ako dođe do određenih stvari koje moramo finansirati iz tih oblasti. Politička situacija u Bosni i Hercegovini dalje izaziva zabrinutost. Gabriel Escobar je na medijskom briefingu ponovo pričao o sankcijama, a tužilaštvo BiH zbog prethodne sjednice na kojoj je usvojen zakon o lijekovima, a kojim se predviđa i osnivanje Agencije za lijekove Republike Srpske, tražio informacije od rukovodstva parlamenta. Konkretno, ko je bio predlagač ove tačke, kako je tekao tok rasprave, ali i tekst zakona.
Ko će zaustaviti Dodika u vraćanju nadležnosti? Državno tužilaštvo ili možda međunarodna zajednica? Bar su oni postali redovni gosti. Gabriel Escobar treći put u mjesec dan vratio se u Bosnu i Hercegovinu. O uzavreloj političkoj situaciji razgovaraju i direktori zemalja PIK-a. Dogovore i upozorenja ispratila je i naša Adna Mađarević. Adna, dobroveče. Koje su poruke? Poruke još uvijek zapravo i ne znam. Ono što znamo jeste da uporno stižu jedna oštra upozorenja, recimo tako, ali ono što nam uporno izostaje su neki konkretni potezi, konkretnije akcije i čini se da ćemo i ovaj put na to pričekati s obzirom na to da poruke koje stižu su zapravo više recimo ocjene. Prije svega tu mislim na Gabriela Escobara koji je danas kazao da Bosna i Hercegovina zbog korupcije, ali i nemogućnosti da govori jednim glasom, ostala je jedna od tek nekoliko zemalja u Evropi koja nije pozvana na forum demokratije koji organizuje Joe Biden, američki predsjednik, što svakako evo, dovoljno govori o tome kakvu sliku naša država zapravo šalje u svijet. Kada govorimo o samoj posjeti Gabriela Escobara Bosni i Hercegovini, detalji posjeti, taj protokol nije u potpunosti poznat. Ono što znamo jeste da se jutro sastao sa predsjedavajućim vijeća ministara BiH Zoranom Tegeltijom i tu su one prve poruke koje smo zapravo imali priliku čuti. Tegeltija je poručio da BH institucije ostaju opredjeljene evropskom putu Bosne i Hercegovine, ali isto tako kazao da bilo kakve prijetnje ili eventualno uvođenje sankcija ne bi ništa pomoglo u ovoj situaciji u kojoj se Bosna i Hercegovina trenutno nalazi, da to zapravo ne bi ništa riješilo. O sankcijama je danas govorio i sam Gabriel Escobar. On je organizovao jednu preskonferenciju za tek nekoliko pisanih medija gdje je kazao da niko ne može očekivati sankcije za Bosnu i Hercegovinu ili entitet RS, već da bi se one odnosile na pojedince ili kompanije koje se dovode u vezu sa korupcijom. Upitan da prokomentariše posjetu člana predsjedništva BiH Milorada Dodika ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu, Escobar poručuje da je on zapravo tamo išao kako bi zaštitio svoj novac. Evo poruka koju smo imali priliku čuti. Nemojte da zaboravimo da je ista osoba koja se žali na bonska ovlaštenja neko koji je iskoristio bonska ovlaštenja u svoju korist, neko čija je politička karijera započela uklanjanjem radikalne stranke, što mu je omogućilo da preuzme kontrolu i moć u Republici Srpskoj. Već sam ranije govorio da ne volim da pričam o sankcijama, zato što to nije način na koji želim da javnost shvati angažman SAD-a u ovoj zemlji. Tačno je da su sankcije na stolu, ali to nije primarni mehanizam kako ostvariti reforme u ovoj zemlji, zato što je realnost da sankcije ne mogu izliječiti zemlju od problema. Potrebna je vladavina prava, ograničena ustavna reforma, jake institucije. Adna, Escobar je stigao i zbog zasjedanja Upravnog odbora Vijeća za provedbu mira. Je li poznato šta je tema? Osnovna tema svakako i fokus Vijeća za implementaciju mira jeste aktualna politička situacija u Bosni i Hercegovini. Tu prije svega mislim na ovu blokadu, višemjesečnu krizu koju imamo u državi gdje su nam sve državne institucije prosto stopirane. Dakle, očekuje se da tokom ove dvodnevne sjednice o tome razgovaraju i mnogi zapravo od zaključaka PIK-a očekuju jako puno i ta nekako shvatanja su u potpunosti različita. Evo, gostujući u programu naše televizije, Drago Kalabić, bivši predsjednik SNSD-a kazao je da nam slijedi jedan buran period nakon što PIK donese svoje zaključke i da od vojske RS-a nema ništa. Međutim, svakako da ćemo na zaključke još malo pričekati s obzirom na to da je za sutra planirana preskonferencija na kojoj će dakle biti izneseni ti zaključci. Ja ću se kratko vratiti na samu posjetu Escobara. On bi se sutra trebao sastati sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, a sa njim u društvu bit će i Marko Makovec, zamjenik izvršnog direktora za Europu pri Evropskoj službi za vanjsko djelovanje. Dakle, možemo reći da nas zapravo sutra očekuje uzbudljiviji dan gdje ćemo svakako imati više detalja i o samim zaključcima i o jasnijim porukama, pa čak evo vidjeti da li bi nakon ove posjete moglo doći do nekih konkretnih aktivnosti. Amina. Adna Mađarević, uživo za Dnevnik 2. Hvala na javljanju. Američki predsjednik Joe Biden i ruski predsjednik Vladimir Putin održali su video sastanak. Glavne teme: gomilanje ruskih vojnika na granici sa Ukrajinom te širenje NATO-a na istok. Biden je zabrinut zbog eventualne invazije na Ukrajinu, zbog čega Rusiji prijeti novim sankcijama. Putin traži sigurnosne garancije da se NATO neće širiti na istok.
Američki predsjednik Joe Biden i ruski predsjednik Vladimir Putin održali su video sastanak, prvi direktni razgovor od jula. Pred novinarima ljubazni, prijateljski pozdravi. Dobri den. Good to see you again. Nakon toga u četiri oka o gorućoj temi gomilanju ruskih vojnika na granici s Ukrajinom, što Zapad vidi kao pripremu Rusije za invaziju na tu zemlju. Moskva to negira tvrdeći raspoređivanje vojnika na granici s Ukrajinom je isključivo odbrambene prirode. Biden je zabrinut zbog eventualne invazije na Ukrajinu, zbog čega Rusiji prijeti novim sankcijama. Sankcija će, tvrde diplomatski izvori iz Vašingtona, biti usmjerena u prvom redu protiv najvećih ruskih banaka. Poznata nam je ovisnost američke strane sankcijama. Rusija nikada nikoga nije namjeravala napasti, ali imamo svoje brige i svoje crvene linije. Predsjednik je to jasno rekao. Prekoračenje crvene linije za Moskvu je potencijalno razmještanje NATO-vih projektila u Ukrajini. Svjesni smo ruskih postupaka već duže vrijeme. Ne mogu prihvatiti ničiju crvenu liniju. Putin traži pravno obavezujuće sigurnosne garancije da se NATO više neće širiti na istok niti razmještati svoje oružje u blizini ruske teritorije, uključujući Ukrajinu. U dijalogu sa Sjedinjenim Državama i njenim saveznicima moramo insistirati na razrađivanju konkretnih sporazuma koji bi isključili bilo kakve druge poteze NATO-a prema istoku i slanju oružanih sistema koji nam prijete u blizini ruske teritorije. Američke obavještajne službe navode da bi ruska ofanziva sa 175.000 vojnika mogla biti pokrenuta već početkom iduće godine. Vašington procjenjuje da je polovina tih snaga već u blizini ukrajinske granice. Ukrajinski zvaničnici navode da je više od 94.000 ruskih vojnika raspoređeno u blizini granice. Dotakli su se Biden i Putin niza drugih tema, između ostalog i bilateralnih odnosa koji su, tvrde iz Kremlja, u prilično žalosnom stanju. Razgovarali su i o pregovorima o nuklearnom razoružanju Sjedinjenih Država i Rusije, kibernetičkoj sigurnosti, iranskom nuklearnom programu, regionalnoj sigurnosti. Svi razgovori se danas odvijaju po modelu hladnog rata. To znači da ne rješavamo probleme zajedno. Jedina stvar koju radimo je da smanjujemo tenzije tamo gdje su one u porastu. Prethodno su Putin i Biden imali tri telefonska razgovora, a lično su se sastali sredinom juna u Ženevi. Njihov tadašnji sastanak trajao je gotovo 2 sata i bio je, prema tvrdnjama obje strane, konstruktivan. U Briselu je bilo radno danas, a na nekoliko sastanaka tema je bio Zapadni Balkan. Među njima summit prijatelja Europe te sastanak Vijeća za stabilizaciju i pridruživanje Evropska unija Kosovo. Zaključeno je da za sada nema osnova za sazivanje nove runde dijaloga Beograda i Prištine. Trenutno ne postoje uvjeti za novi sastanak na visokom nivou između Beograda i Prištine, jer nema spremnosti ni jedne strane za dogovore o konkretnim rezultatima, naveo je visoki predstavnik za vanjsku politiku i sigurnost Jose Borrell. Kritizirao je odbijanje Prištine da radi na formiranju zajednice srpskih općina, što je dogovoreno briselskim sporazumom. Dogovor o zajednicama srpskih općina postigli su predstavnici vlada dviju strana u skladu sa međunarodnim pravilima i zato premijeru moramo i dalje zahtijevati da taj sporazum bude proveden. Znam da ima i drugih dogovora koji nisu provedeni, ali ovaj je veoma važan. Kosovski premijer ostao je pri stavu da ne treba formirati zajednice srpskih općina. Dogovor je blokiran odlukom Ustavnog suda Kosova 2015. i niko od Srba na Kosovu nije protestirao, već samo zvanični Beograd. Vrijeme je da imamo dijalog od kojeg će građani imati koristi, a ne političari. Dodao je da postoje 33 sporazuma između Kosova i Srbije, od kojih Beograd nije proveo 2/3. U međuvremenu je objavljeno da su članice Evropske unije u pregovorima o članstvu sa Srbijom postigle saglasnost o otvaranju klastera 4, zelena agenda i održiva povezanost. O Zapadnom Balkanu bilo je govora i na samitu prijatelja Europe. Cilj niza sesija je naći načine da se ojačaju postojeći kapaciteti regiona, a da razvoj bude zasnovan na njegovim potrebama i interesima. Plan se fokusira na podršku reformama i ulaganja u 8 prioritetnih oblasti. To su transport, energetika, digitalni, zeleni, privatni sektor, inovacije, ljudski kapital i regionalna integracija. Zapadni Balkan može biti istrajan i živ region, navode učesnici, a rješenja za socijalno-ekonomske i političke probleme mogu i trebaju biti vođena i definirana iznutra uz podršku i partnerstvo Evropske unije.
Izborni zakon je simbolična, ali vrlo bitna stvar u odnosima Hrvata i Bošnjaka koju moramo završiti jer je to osnova za povratak pomirenja dva naroda, izjavio je prvi čovjek HDZ-a BiH Dragan Čović. Razgovore koje je proteklog dana imao u Briselu ocijenio je uspješnim jer je, kako kaže, podstakao zainteresovanost rukovodstva i zastupnika Evropskog parlamenta za situaciju u BiH, a posebno za reformu izbornog zakona. Već naredne sedmice slijedi nova runda pregovora uz posredovanje Matthewa Palmera i Angeline Eichhorst. Tada bi se trebali privesti kraju ovi naši razgovori, bar u onim modelima koji se tiču predsjedništva i Doma naroda, te kredibilnosti izbornog procesa, odnosno tehničkih izmjena izbornog zakona. Vjerujem u mogućnost dogovora, ali moramo razumjeti šta su prioriteti i kakve ustupke međusobno trebamo napraviti da oni budu u skladu sa Ustavom, a da relaksiraju odnose u BiH. Održavanje izbora 2022. je neupitno, poručili su na sastanku predstavnici trojke i opozicije iz Republike Srpske. Prijetnje vladajućih stranaka o neodržavanju izbora, kažu, neprihvatljive su. Predstavnici šest opozicionih stranaka naglasili su da su zajedno usmjereni ka napretku zemlje, posebno ekonomskom i njenom putu ka Evropskoj uniji. Bosna i Hercegovina, poručuju, ima dvije mogućnosti. Sukob koji nudi vladajuća koalicija ili saradnja i poštivanje ustavnog okvira države. Pripadnici SIPE jutros su u Sarajevu uhapsili pet osoba zbog sumnje da su počinile ratni zločin nad srpskim civilima. Istraga se odnosi na zločine nad žrtvama sa područja Hrasnice, Butmira i Sokolović kolonije. Optužene koji su bili pripadnici 4. motorizovane brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine tereti se za ubistva najmanje 8 zarobljenih civila, a među osumnjičenima su i direktni izvršioci ubistava, tvrde iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Na području bivše Jugoslavije još se traga za oko 11.000 nestalih osoba, od toga na području Bosne i Hercegovine 7.628 osoba. Intenzivna saradnja i razmjena informacija u traženju nestalih su neophodni, poručeno je sa sastanka regionalne grupe za nestale osobe koji je održan u Sarajevu. U Bosni i Hercegovini se procentualno u odnosu na zemlje regije traga za oko 70% svih nestalih. Razmjena informacija o lokacijama masovnih grobnica od presudne važnosti. Bez regionalne suradnje ne možemo postići učinkovite rezultate i ne možemo agoniju članova obitelji nestalih osoba privesti kraju. Sve žrtve jesu iste. Institut za nestale osobe u BiH, koji je zakonski regulirao ovu oblast, ulaže velike napore u pronalasku nestalih, ali apelira na potporu i pomoć države. Taj model je dao rezultate da smo mi eshumirali, identificirali i predali članovima obitelji 24.350 posmrtnih ostataka da i članovi obitelji ukopaju sukladno njihovoj vjeri i tradiciji. Iz ICMP-a navode da se od 2009. godine broj pronađenih masovnih grobnica smanjuje, te je sve teže pronalaziti masovne i prikrivene grobnice. Prva stvar je da države moraju preuzeti odgovornost za pronalazak nestalih osoba, a druga da obitelji nestalih trebaju dobiti odgovore. Bez pronalaska i vraćanja identiteta nestalim nema ni napretka u drugim segmentima društva, zaključuju sugovornici. Pred zgradom državnih pravosudnih institucija okupili su se članovi boračkih organizacija i porodica žrtava Republike Srpske. Poručuju da su nezadovoljni procesuiranjem odgovornih za zločine počinjene nad Srbima, odnosno radom suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine, a posebno odjeljenja za ratne zločine. Svi osumnjičeni u predmetu Bosnalijek, osim direktora Nedima Uzunovića, pušteni su da se brane sa slobode. Uzunović, koji je jučer priveden prvo u SIP-u, danas je ispitan i u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Osumnjičen je za organizovani kriminal, zloupotrebu položaja i pranje novca. Ono što možemo istaći jeste da je tužilaštvo Bosne i Hercegovine obavijestilo mene kao branioca da će u odnosu na gospodina Uzunovića biti podnesen prijedlog za određivanje mjere jednomjesečnog pritvora. Ročište povodno razmatranja tog prijedloga će biti održano najvjerovatnije sutra, obzirom da sud Bosne i Hercegovine ima 24 sata nakon što tužilaštvo podnese taj prijedlog da o istome odlučuje. Tako da ćemo sutra najvjerovatnije dobiti poziv suda na kojem će se raspravljati o tom prijedlogu.
Jesu li građani Zenice u svojevrsnoj talačkoj krizi, otkako je njihov gradonačelnik Fuad Kasumović u pritvoru, jer čini se pojedinac ima mogućnost blokirati rad institucija? Kakve su u ovoj situaciji nadležnosti i mogućnost Zeničkog gradskog vijeća? Nakon nekoliko burnih dana koje je obilježilo hapšenje, a zatim i mjera pritvora zeničkom gradonačelniku te protesta građana, tačnije njegovih simpatizera, u Zenici danas tiho. Prethodnih dana stizala su upozorenja iz gradske uprave da Zenici prijeti blokada koju će najdirektnije osjetiti građani. Mi faktički nemamo izvršioca budžeta koji može, dakle, financijske transakcije i druge obaveze koje se tiču grada izvršavati. Radi se o širokom dijapazonu usluga, ali i ljudi koji će biti onemogućeni da dobiju usluge od gradske uprave. Upitno je i donošenje budžeta za narednu godinu, čija je radna verzija spremna, ali zbog nastalih okolnosti ne može u proceduru. Izlaz iz ove situacije je da gradonačelnik prenese dio svojih ovlaštenja nekom od suradnika, kao što to predviđa statut grada Zenica. Međutim, kao pritvorenik, on je lišen slobode. I u tom svojstvu ne može obavljati poslove, funkcije na koju je imenovan. To uključuje i davanje ovlasti kojima se prenose dijelovi poslova njegove funkcije. Znači li to da su građani Zenice u svojevrsnoj talačkoj krizi i da pojedinac svojom voljom ili zbog trenutnih okolnosti ima mogućnost blokirati rad institucija? Šta u ovoj situaciji radi gradsko vijeće nepoznanica? Predsjedavajući nedostupan, većina se ne oglašava, ali reagira opozicija. Gradsko vijeće je organ koji bi trebao da zasjeda i to što prije i što hitnije, pogotovo u ovoj situaciji, i da sve stvari koje su hitne trenutno u ovom gradu uputi svojim putem. Na dan hapšenja gradonačelnik Zenice je na društvenim mrežama objavio da je žrtva političkog progona iza kojeg, pored njegove nekadašnje stranke SDA, stoje i novinari, posebno javnih servisa. Nije to bio prvi put da je etiketirao novinare i javno pozvao građane na kršenje zakona o RTV taksi. Građani, svi koji imate viška para, kupite djeci komšijama po čokoladu, ne dajte ti 7,5 ili koliko treba maraka. Gradonačelnik to vaš ne plaća već godinama. Sudeći prema najavama Zeničke inicijative Kasumović Fuad, bura u ovom gradu tek slijedi. Sutra počinje potpisivanje peticije podrške Kasumoviću, a za 13. decembar je najavljen protestni skup. Namjera im je, navode, ukazati na nedosljednosti u radu i dvostruke aršine pravosudnih institucija. Pri tome negiraju da i sami vrše pritisak na te institucije. Kako se zenička moralna vertikala Fuad Kasumović našao iza rešetaka? Moć, zloupotreba položaja i više milijonski kriminal Fudine grupe u Zenica Transu. Čovićev civilizacijski sunovrat. Kako HDZ zbog Dodika negira ratne zločine i etničko čišćenje Hrvata u Republici Srpskoj? Udruženi zločinački poduhvat i genocid. Hoće li podržati Dodika u prenosu nadležnosti? Za mrežu otvoreno odgovara Mirko Šarović. Emisija je na programu nakon Dnevnika 2. U Bosni i Hercegovini je u prethodna 24 sata zabilježeno 688 slučajeva zaraze koronavirusom. Preminule su 32 osobe. U Federaciji 390 novozaraženih i 16 smrtnih ishoda. U Republici Srpskoj virus je potvrđen kod 216 građana, 15 ih je preminulo. U Brčko distriktu pozitivne su 62 osobe, a preminula je jedna. U mnoštvu negativnih vijesti donosimo motivirajuću priču koju je pobijedio život. Prvi put u historiji Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu jučer je uspješno urađena nesrodna transplantacija bubrega. Značajna je i po tome što je to sedma transplantacija koja je u ovoj godini urađena u zdravstvenim ustanovama u Bosni i Hercegovini, a u jednoj od njih novu priliku za život Travničanki Ameli dala je njena sestra. Borbu sa bolešću Amela je počela prije 15 godina, a posljednjih 8 bila vezana za aparate dijaliznog centra u Travniku. Život je to bez života, priča dok se prisjeća godina na dijalizi koja je održavala život, ali uveliko narušila zdravlje. Šansu za ozdravljenje dala joj je njena nesebična sestra, ponudivši bubreg. Baš je bila slaba i jednostavno
toliko je volim, toliko sam joj željela pomoć, da uopšte nisam razmišljala hoću li ili neću, to je bio moj krajnji cilj. Svoju humanu odluku realizirala je prošli mjesec i tako sestri spasila život. A samo mjesec dana nakon operacije one su se, kažu, već oporavile. Nadaju se da će njihova priča motivisati druge koji žele pomoći oboljelima. Operacija, kažu, nije strašna, mnogo je bolniji gubitak voljene osobe. Za neuporedivi kvalitet života i novu šansu Amela je neizmjerno zahvalna. To se ne može opisati. Si malo, ne znam, svak bi, ja mislim, za svog tako nešto uradio, ali ja ne znam, mislim, ne postoji način da se neko nekom zahvali za to. Nije to stvar više ni hrabrost, to je više stvar ljubavi i želje da nekom i svom pomogneš. Ova transplantacija posebno je značajna po tome što ju je izveo stručni tim ljekara Sarajevskog kliničkog centra, kažu iz udruženja transplantiranih. Nakon zastoja u doba pandemije, u ovoj godini na ovom i kliničkom centru Tuzla izvršeno je 7 transplantacija. U prvoj nesrodnoj obavljenoj jučer, opet je jedna Travničanka mužu produžila život. Sarajevo je jučer ispisalo povijest. To je prva nesrodna supružnička transplantacija u kliničkom centru, što nas jako, jako veseli, raduje. I ne samo to, to je u zadnja 3 mjeseca, čini mi se, već 3. transplantacija u kliničkom centru u Sarajevu. Jedna je bila kadaveršina, druge su bile, evo, sa živih donora. Dok pozitivne priče o sretnom kraju nakon transplantacija stižu iz Travnika, više od 2000 pacijenata u federaciji na dijalizi, od kojih bi 700 moglo biti transplantirano, čeka na svog donora, a jedna godina na dijalizi košta koliko i transplantacija. Umjesto što razvijamo transplantacijski turizam koji odnosi novac u druge zemlje, poručuju iz udruženja, trebamo se vratiti transplantacijama u Bosni i Hercegovini. A posljednjim primjerima smo pokazali da znamo i možemo. Savjet za nauku Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke dodijelio je domaćim naučnicima i istraživačima priznanja za izuzetna dostignuća, i to prvi put, jer do sada nije postojala uređena procedura vrednovanja rezultata koje domaći stručnjaci postižu na našoj i međunarodnoj sceni. Nagrade su dodijeljene u 4 kategorije, a ona najznačajnija za životno djelo uručena je Faruku Čaklovici, profesoru Veterinarskog fakulteta i nekadašnjem rektoru Sarajevskog univerziteta. Ostaje jedino da mi kao bosansko-hercegovačko društvo puno više izdvajamo iz brutodruštvenog dohotka u nauku i naučne i razvoju naučnih disciplina, jer je to definitivno jedan od glavnih uvjeta da bi naše visoko obrazovanje apsolutno bilo vrijedno i kvalitetno kao i evropsko. Toliko za večeras, poštovani gledaoci, aktuelnosti sa sportskih terena i prognoza vremena u nastavku programa. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.